Navedenim memorandumom definišu se mogućnosti saradnje vlade srpske i kineske kompanije, koja će moći uz druge firme, kako navodi ministar Đokić, da učestvuje u javnom postupku izbora izvođača radova i dobavljača opreme. Za Republiku Srpsku je vrlo značajno da postoji interesovanje inostranih partnera da zajedno sa Republikom Srpskom, sa našom vladom, sa našom elektroprivredom sarađuju u realizaciji velikih energetskih projekata. To nam je bio važan cilj energetske politike i važan cilj ekonomske politike Republike Srpske, koja je usvojena ranijih godina, realizovana je i rađena na njenoj realizaciji tokom ove godine. Ovo je jedan u nizu velikih energetskih projekata Srpske, a cilj je da se dodatno podstakne razvoj energetskog sektora, ali i proizvodnja nove količine električne energije. Vjerujem da smo ostvarili dobar kontakt, što bi trebalo da rezultuje uspješnom saradnjom i izgradnji hidroelektrane Dabar. Znam koji je značaj ovog projekta za Republiku Srpsku i njen razvoj. Potpisivanjem današnjeg memoranduma između Ministarstva industrije, energetike i rudarstva i perspektivne, odnosno respektabilne kineske kompanije, koja je u suštini državna kompanija, su stvoreni preduslovi da Elektroprivreda Republike Srpske ostvari određenu saradnju sa kineskim partnerom u smislu omogućavanja pristupa određenim studijama i tehničkoj dokumentaciji, kako bi naš budući kineski partner mogao da uradi određene aplikacije prema kineskoj banci i na taj način provjeri, odnosno omogući pristup kreditnim sredstvima. Milekićeva podsjeća da je završena studija izvodljivosti i da će hidroelektrane na Trebišnici biti 100% vlasnik projekta.